sljedecima dana. Kad sam bio malen dječak, čitao sam stripove i knjige o Davidu Crocketu i divio se njegovim pustolovinama sa sjevernoameričkim indijancima. U svojim maštanjima postajao sam on. Široki šešir, neobrijano lice i put rijekom do plemena Komanča ili Sijuksa. Međutim, nikad nisam ni slutio da ću jednog dana i ja živjeti s indijancima, naučiti njihov jezik i upoznati njihove običaje. Jedina razlika što su indijanci, s kojima živim već 26 godina, oni iz Amazone. Tako razmišlja Franjovac Anton Gerard Zerdin, koji je iz Hrvatske otišao u Peru davne godine 1975. kako bi tamo bio misiona. Ondje je ostao sve do danas. Svi koji ga znaju, zovu ga jednostavno Padre Gerardo. Prisnost s ljudima je zadržao i nakon što ga je papa proglasio biskupom. U peruanskoj pokrajini Ucayali život je usredotočen oko rijeke Ucayali, kako na ovoj dionici zovu Amazonu. Uzduž rijeke žive mnoga indijanska plemena, od kojih su najbrojniji Ašaninke i Šipibosi. Bave se uzgojem banana i juke, te lovom i ribolovom. Za velikih kiša poplava ih može prisiliti da napuste stanište i nasele se na drugom kraju šume. Ako se dogodi da taj dio bude plodniji, bogatiji, ribom i divljači i ne vraćaju se na staro boravište. Cesta i struje kroz prašumu nema, pa ljudi žive sljedeći ritam izmjena dana i noći. Indijanci rijetko dožive da ih posjeti netko izvan njihovih zajednica, a gotovo jedini koji to čine jesu misionari Padre Gerarda.
Uskoro će početi kišna sezona. Putovanje do sela bit će otežano, pa je ovo posljednja prilika misionarima da obiđu neka od najudaljenijih sela u svojoj župi. Župa Padre Herarda velika je poput pola Hrvatske, pa zbog tako velika prostora još ima sela u kojima ga ljudi slabije poznaju ili ga uopće ne znaju. Časni brat Tomica rodom je iz Požege. U Amazoniji je tek 2 godine. Zovu ga Ermano Tomica. Još uči kako uspostaviti kontakt u nepoznatim mjestima. Ljudi će ga držati na udaljenosti, sve dok ne vide s kakvim namjerama dolazi. U prošlosti su Bijelci katkad otimali djecu i na svojim ih imanjima pretvarali u sluge. Tomica će proći prvi test ako ga Indijanci ne dožive kao prijetnju svoje djeci. Profesor Felipe u Amazonu je došao sanda. Godinama pomaže Padre Herardu radeći kao misionar laik. Smatra veoma važnim da amazonska djeca dobiju barem osnovno obrazovanje. Rastužilo ga je kad su mu rekli da je zbog neredovite plaće posljednji učitelj napustio selo. Začuvši pjevanje iz danima praznih klupa, djeca su pohrlila u školu, misleći da je stigao novi učitelj. Padre Herardo započeo je svoju amazonsku misiju živeći 10 godina u selu Tupac Amaru, plemena Shipibo. Te su godine vrlo važne, jer sam se morao odreći mnogih svojih stavova i materijalnih potreba, te prilagoditi se Šipivosima. To je drugi život, druga klima. Oni su takvi kakvi jesu već oko 2000 godina. Rad je ondje bio pretežno socijalan. Važno je bilo da Indijosi izađu iz situacije ovisnosti od vlastodržaca i bogataša. Mnogi su od njih bili doslovno porobljeni, a njihova kultura ismijavana i zabačena. Naučio sam Šipibo jezik i razvio sam s njima više vrsta djelatnosti. Zalagali smo se da se ostvari srednja škola, u čemu smo i uspjeli. Onda uspjeli smo uspostaviti govedarstvo. Imati krave bio je znak imućnosti, premoći, no? Kad Indijosi mogu imati vlastito govedo, to znači da nisu ničije sluge, nego su neovisni. Uspjeli smo proširiti vlasništvo njihovih teritorija. Sudjelovao sam i u organiziranju žena u 2 komiteta. Jedan za šivanje i drugi za razvoj tradicionalnih radova, obrta, tkanje, keramika, dekoracija. To sve pomalo se približavalo vjeri i šta znači vjera, jedna sloboda, jedna jednakost, dostojanstvo ljudskog bića, vrednovati njihove kulture i to, biti uz njih. Šipibosi su u cijeloj Amazoni poznati po svojoj keramici, šivanju i prepoznatljivoj odjeći. Juka i banana glavni su prilozi svakom jelu, a najpoznatiji način pripreme ribe naziva se pataraška. Djecu od malena uče podijeli poslova na muške i ženske. Glavni mitovi vezani su uz ženu, mamu zemlju, rijeku i šumu. Mama zemlja brine se za održavanje ravnoteže između čovjeka i prirode. Kako su muškarci prije stradavali u ratovima s drugim plemenima i kolonizatorima, žena je ta na kojoj je počivao opstanak obitelji. Gotovo za cijelu Amazonu, osobit je fenomen matrilokala ili priženjenja.
Znači kad se mladić oženi, on zapravo priženi obitelji. I ako se toj obitelji ne sviđa on, mogu ga jednostavno otpremiti. I u tome nije prepreka ni ako ima djece. Jer djeca su vlasništvo obitelji žene. Jedno od najvećih mana koje se kritizira je škrtost. Škrtost je skoro zlodjelo. Škrtost se smatra kao zlodjelo i kao sinonim svake vrste zlobe. Prvi susjedi Šitibosa jesu Ašaninke. Oni žive u malim zajednicama od nekoliko obitelji, raštrkani uzduž rijeke. Raštrkanost im omogućuje dovoljan prostor za lov i ribolov, te uzgoj banane i juke. Ono što se sa zemlje uzme, s mjesta se ponovno zasadi, pa se tako ne narušava ravnoteža u šumi. Misionari su jutros posjetili obitelje Mirjan i Rovena. Oni će im pomoći uspostaviti kontakt s udaljenim selom Ašaninka Šeamašijem. Ašaninke, danas poznati kao vješti lovci, u prošlosti su bili na glasu kao ratnici, koji bi sa svoje zemlje otjerali ili usmrtili svakog došljaka. Da su misionari došli sami, bilo bi im teško ovdje uspostaviti kontakt. Nekad nam se dogodi da nas loše dočekaju. Neki nesporazumi. Ima i strelica, svega pomalo. Pa jednostavno nastojimo postići povjerenje. Možda pokazati nasmijano lice. Pomalo nam služi i muzika. No? Muzika jako razblažuje ljude kad počnu svirati. Onda odmah se interesira, smiju se. No? Onda ih naučiš pjesmica. Najlakše je doći u vezi sa djecom. Ne? Djecom, žene, muškarci i to. Kršćanstvo je nešto naravno što se prihvaća. Ne? Nema velikih otpora kršćanskom duhu. Možda bi bio neki otpor našem načinu življenja kršćanstva, jer puno put mislimo da je kršćanstvo zapravo ova zapadna civilizacija. Ne? Tu kad se misli na vjeru, misli se na zajednicu, malu vjersku zajednicu, obitelj, tako dijeliti stvari, kako proživljavati zajedno stvari, kako ići naprijed zajedno. Znači, to je perspektiva nade, to je vjera. No? Mi pensamiento eres tu, Señor. Mi pensamiento eres tu. Renuncian a todas las seducciones del mal. Bajamos.
Vete, yo te bautizo en nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Yo te bautizo en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Y te unjo para consagrarte, Templo Santo de Dios. A tu mamita, dale. En nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. En nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Ya no podemos, porque estamos pensando en la comida, en el coso, en el fútbol. Ya no se puede trabajar, ¿no? Odnosi među indijancima utemeljeni su na načelu uzajamnog pomaganja. Ako lovac ima dobar ulov, višak će podijeliti sa susjedima. Oni će mu zauzvrat dati juku, ananas ili sol. Nikad se ništa ne uzima, a da se zauzvrat nešto ne da. Time se ravnoteža među ljudima ne remeti, pa nitko nema osjećaj nadmoći ili podređenosti. Padre Gerardo vratit će se u Šemaš i tek poslije kišne sezone. Velike kiše otežat će promet rijekom i pristup selima.
U središnjoj peruanskoj Amazoni kroz gustu šumu nisu izgrađene nikakve ceste. Jedini način putovanja i prijevoza preko rijeke Ucayali i njezinih pritoka. Da bi se stiglo iz jednog mjesta u drugo, put pokatkad traje i nekoliko dana. Možda se Padre Gerardo ni za jedan posjet ne sprema tako kao za posjet šipivo selu Tupac Amaru. Ondje je živio 10 godina, pa su ga nakon toga Indijanci prozvali Gringo s harmonikom koji nam donosi glazbu i lijekove. Svaki novi posjet tomu selu priziva uspomene i donosi nova iznenađenja i njemu i njima. Ovog puta šipibosi su ga dočekali s tipičnim peruanskim maršom dobrodošlice. Već i dugo u ovom selu, Padre je nastojao shvatiti običaj i kulturu šipibosa i ne činiti ništa pogrešno. Zbog međusobnog neshvaćanja, mnogo puta se našao na velikim mukama. Preživio je zavjeru vrača, a potom, i ne sluteći, prošao 2 najvažnija testa kod šipibosa. Nije se pokazao škrtim, a evanđelje je propovjedao kroz razgovor, nije ga nametao. Nakon zadobivenog povjerenja, sa šipibosima izgradio crkvu, osnovnu i srednju školu, te ih poticao da razvijaju mnoge djelatnosti, poput stočarstva i šivanja. U vrijeme terorizma u Peru, tijekom 80. godina, teroristi su se, bježeći ispred vladine vojske, povukli u prašumu. U velikim je borbama uništeno gotovo sve što je Padre Gerardo izgradio. Najgore je bilo baš u samo vrijeme terorizma. To ne bilo povjerenje. Svi su se naoružavali, no? I materijalne stvari koje se moglo, recimo, produkti, zemljoradnički, to se sve izgubilo. Govedarstva, većina se izgubila jer se to sve nosilo, ne? Sve su to nosili. I puno je ljudskih života isto izgubljeno. Šipibosi se nikad nisu se htjeli oružati kao kampe, šaninke. Oni se naoružali oružjem, se su postavljali maoistima i drugim teroristima. Ali šipibosi nisu htjeli, nego oni su nastojali uvijek ili sa riječu ili sa nečim nekako se suprotstaviti, ali ne sa silom. I prvo su se oni riješili tih situacija nego Ašaninga. Još kad vi prođete do Ašaninga, još ćete vidjeti kako vas dočekuju sa oružjem. A kod nas dolje, među šipibosima, zato se već uopće ne može vidjeti. Kasim, izgleda kao da je doba mira, ne? Así me gusta ver que se vean sus dientes.
Palorito, palorito. Uz pomoć sponzora, Padre Gerardo nabavio je generator i videoprojektor, pa Indijancima u Amazoni može prikazivati filmove. Na programu su svi žanrovi, od Tomija i Jerrya do filmova o Isusu. Da se publika osjeća kao u pravom kinu, brine se Ermano Tomica. Posvuda okružena šumom, Atalaja je tipičan amazonski gradić. Ona je središte Padre Gerardove župe i administrativni centar regije. Atalaja ima oko 5000 stanovnika, koji uglavnom žive od drvne industrije i stočarstva. U mjestu se sav život zbiva na cesti. Usprkos malim prihodima, ljudi žive opušteno, bez socijalnih previranja. Basta de pedir, basta de pedir perdón. Siempre lo volverás a hacer. Ya no quiero más sufrir. Me engañaste. Za nekoliko dana počeće kišna sezona. Zbog poplava će pristup najudaljenijim selima biti potpuno onemogućen. Ali Padre Gerardo ima zamisao kako uspostaviti komunikaciju i dostaviti informacije čak i u tim uvjetima. Naime, nakon višegodišnjih skupljanja novčanih priloga, napokon će pokrenuti radio postaju San Antonio. Unatoč velikim nastojanjima da se obiđe svako selo, ne možemo postići ni da budemo 3 dana godišnje u svakom od njih, a 3 dana nije puno. Ta činjenica nam je sugerirala postavljanje radio stanice. Nabavili smo odašiljač kratkog vala od 1 kW i UKV od 130 W, antene i neke druge stvari. Uspjeli smo dobiti dozvolu od ministarstva za komunikaciju. Sva sela čekaju kad ćemo biti u eteru na njihovim vlastitim jezicima. U našoj župi se govori 5 jezika. Smo rekli španjolski, kečua, ašaninga, jine i šipivo. I svi oni čekaju kad će biti programa na njihovom jeziku, tako da se komunikacije poboljšaju, da mogu čuti tako i riječ Božju, nešto odgojnoga, a isto tako novosti, obavijesti i sve druge stvari. Padre Gerardo vodit će emisiju etnoglazbe i religijski program petkom predvečer. Nastoji pridobiti profesore iz škole da vode obrazovni program. S interneta će preuzimati agencijske vijesti za emisiju Vijesti iz Perua i svijeta.
Juana Lopez postao je glavni spiker i urednik programa. Njegova supruga uređivaće emisiju Odgoju djece pod nazivom Škola za roditelje. Radio San Antonio, radio intercultural y misionera. Estamos al servicio de la educación y la cultura, la formación de jóvenes y niños. Nuestro propósito es promover valores, el diálogo intercultural, conocer y comunicarnos con todos los pueblos y comunidades de nuestra bella provincia de Atalaya. Padre Gerardova župa je mjesto na koje Indijanci mogu pokucati za bilo kakvu pomoć, a posebice za lijekove koji će im trebati u predstojećoj kišnoj sezoni. Kao sve ostalo, i lijekove Padre Gerardo nabavlja putem sponzora. Većinom su to peruanski Hrvati, a neke je sponzore uspio naći preko interneta, čak i u Kanadi. S prestankom prvih kiša, misionari se spremaju za povratak u sela, jer je zbog poplava povećana potražnja za lijekovima. Prije nego što dođu u selo, misionari su pozvani obaviti neobičnu dužnost na izoliranom imanju duboko u šumi. Ulises Miguelina. Vine na contraer matrimonio sin ser obligado, libre y voluntariamente. Miguelina i Ulises zajedno žive već 30 godina, imaju djecu i unučad, ali nikad se nisu vjenčali. Ulises je teško bolestan, pa je Miguelina iz bojazni da se njihove duše neće sresti na nebu. Pozvala Padre Gerarda da ih vjenča i time osigura da im duše uvijek budu zajedno. Aquí. ¿Va? No ve.
A ver, vamos a hacer, espera. No hagas duro tu mano.